hrabrošću Toyotinih dizajnera, najnovija Toyota CHR izdvaja se od ostalih modela i postavlja novi smjer u dizajnu srednje velikih crossovera. Ostajući vjeran linijama, najavljenim konceptnom verzijom predstavljenom 2014. godine, novi CHR nudi potpuno različit stil koji kombinira formu SUV-a i kupea. Gornji dio prati siluetu kupea, dok je donji izdignut u stilu SUV-a. Forma nalik kupeu dodatno je naglašena skrivenim kvakama na zadnjim vratima, koje su integrirane u stražni stup vozila. Pored toga, padajuća linija krova završava malim spoilerom, što dodatno ističe njegovu dinamičnost. Veliki iskorak u odnosu na dosadašnja dizajnerska rješenja vidljiv je i u interijeru. Središnje mjesto u unutrašnjosti zauzima 8-inčni zaslon, osjetljiv na dodir, a najupečatljiviji detalj je plava ambientalna rasvjeta. Kao dio Toyotine posvećenosti stvaranju sigurnije vozačke okoline, Toyota Safety Sense sada je standardna oprema u svim izvedbama. Ovaj skup sustava donosi niz novorazvijenih sigurnosnih tehnologija, kao što su sustav upozorenja na predstojeći sudar, sustav upozorenja na napuštanje prometne trake, sustav automatskog snopa svjetala i sustav očitanja prometnih znakova. Vrh ponude čini potpuno hibridna izvedba, opremljena hibridnim pogonskim sklopom zadnje generacije. Toyota CHR odlikuje se emisijom CO2 od samo 82 grama po kilometru. Potrošnja goriva također je poboljšana, pa u mješovitoj vožnji iznosi samo 3,6 litara na 100 km. Uz izlaznu snagu od 122 konjske snage, ovaj novi hibridni pogonski sklop je ne samo učinkovitiji i lakši od prethodnih sustava, nego i nudi izraženije performanse. U ponudi je i novi turbomotor od 1,2 litre koji je premijerno predstavljen još u Aurisu. Ovaj motor razvija 116 konjskih snaga i 185 Nm okretnog momenta, a sve to uz emisiju CO2 od 125 grama po kilometru. Što se tiče potrošnje goriva u mješovitom režimu, ona iznosi 5,5 litara na 100 km. Ovakav pogonski sklop dolazi uparen sa 6-stupanjskim ručnim mjenjačem i pogonom na prednje kotače ili automatskim CVT mjenjačem, s kojim je dostupan i pogon na sve kotače.